Pored velikog broja građana, svečanosti su prisustvovali ugledni gosti. Dragan Todorović, zamenik predsjednika Pokreta socijalista, Natalija Kočev, rukovodilac srpskog odeljenja Međunarodnog fonda jedinstva pravoslavnih naroda, Tatjana Vučenović, predsjednik Udruženja građana Ruska nacionalna manjina, Zlatan Kojić, predsjednik odbora za saradnju sa slovenskim narodima, profesor Nebojša Petrović, predsjednik Pokreta socijalista Gradskog odbora Beograd, Mihajl Genadijević Denisov, direktor Ruskog doma, Ilija Sergejević Tjapkov, rukovodilac Udeljenja za kulturu u Ruskom domu. Kao čovjek koji je zadužen za ruski jezik u Ruskom domu, ja mogu da kažem da samo preko jezika može da postoji neki razvoj svih vrsta saradnje između Srba i Rusa. Postoji veliki broj informacija na ruskom jeziku. Svi znaju anglijski i to je dobro, da? I postoji mnogo informacija na anglijski, ali mnogo informacija koje nije prevedena na anglijski jezik sa ruskog. I to je velika prednost za mlade ljudi da znanje ruskog jezika. Za naša dva naroda vrlo bitno da se razumemo i da posebno istaknem ono što je već gospodin Denisov istakao, da će zaista za one ljude koji u Srbiji znaju ruski jezik biti izuzetno bitno da to uspešno mogu da sprovedu i na profesionalnom planu, pošto se oblici saradnje između Srbije i Rusije proširuju i svakoga dana ćemo biti u prilici da zaista imamo potrebu da se međusobno razumemo što bolje. I u tom smislu i poziv svim zainteresovanim mladim ljudima naročito da se posvete učenju ruskog jezika. Na inicijativu ljudi dobre volje grada Zrenjanina, uz pomoć Odbora za saradnju sa slovenskim narodima i Centra ruske kulture u Srbiji, Ruskog doma i ambasade Ruske federacije u Srbiji, turistička agencija Ideja edukativnog centra Profins osnovana je 5. februara ove godine, kaže direktor novog edukativnog centra Profins Anđelija Vuletin. Mihajl Genadijević Denisov, direktor Ruskog doma, je prvi savjetnik ambasadora Ruske federacije. On je ovom prilikom izjavio da im je veoma drago što su prisutni u Srbiji, kao i da je uvek postojalo prijateljstvo između ove dve zemlje. Obavezno sva ta informacija će dojde odmah u Rusiju, zato što i naše Ministarstvo spoljnih poslova i naša Agencija za međunarodnu saradnju bavi s tim i daje ogromnu potpomoć i podršku za takve djelovanje u svijetu. I to je veoma dobri znak. I mi znamo kako trenutno, kada još postoje takve teške ekonomske situacije i kriza, kako to nije lako za organizatore, za ljudi da stvari sve to. A to je mnogo bitno za mladost, za ljudi koji hoće da nauči ruski jezik. Zato što je ruski jezik trenutno, to je isto velika mogućnost za svakog mladog čovjeka da dobije radničko mjesto i u perspektivu, kada mi proširimo našu ekonomsku saradnju s Srbijom, to isto će biti velika nekakva šansa za takve ljudi. Svečanost je ulepšao omladinski mešoviti hor srednje muzičke škole, nekoliko solista učenika pomenute škole za klase solo pevanja.